Škola futbala Aca Menta iz Svrljiga počinje sa pripremama u subotu 10. marta 2012. godine na sportskom centru Pastirište. Prozivka i prvi trening igrača uzrasta 98., 99. i 2000. godište biće u 10 časova. Dečaci i devojčice uzrasta 2001., 2002., 2003. godište i mlađi prvi trening imaju istog dana u 16 časova. Pored registrovanih igrača koji se takmiče u ligama Fudbalskog saveza Srbije, na prvi trening i prozivku mogu da dođu radi upisa i devojčice i dečaci svih uzrasta koji vole fudbal, poručuju iz škole fudbala Aca Menta. Pored takmičarskog duha, škola fudbala Aca Menta ima i sadržaj zabavne škole fudbala, pa poziva sve zainteresovane da se upišu i radi zabave, odnosno ako smatraju da im fudbal neće biti profesionalno zanimanje.